Turnir će okupiti znatno veći broj učesnika nego prošle godine, a o propozicijama ovogodišnjeg takmičenja govorio je Danilo Bjelica, jedan od organizatora Sportobir Kupa. Ono što je važno za turnir da se igra u 7 generacija i da svake generacije ima različiti format takmičenja gde se ovi mlađi dečaci igraju sa manjim brojem igrača, a ovi pioniri i mlađi pioniri igraju pravi fudbal 11. To je nešto što je novo ovde kod nas i mi se trudimo nošenim iskustvom iz nekih drugih zemalja, konkretno iz Rumunije, gde smo videli da mi smo bili u februaru mesecu u Brašovu i tamo je 47 ekipa u februaru mesecu igralo veliki fudbal. Bjelica je dodao i da će se turnir igrati na tri lokacije. Na tri lokacije se igra, ovaj veliki fudbal 11 igra u sportskom centru Mladosti u Lukićevu, tamo su tereni perfektni, tamo može da se igra ozbiljan fudbal. Što se tiče ovih mlađih, oni će igrati na pomoćnom terenu gradskog stadiona. Nažalost, glavni teren je u užasnom, katastrofalnom stanju. Teško da može se igrati ovako veliki, lep turnir na takom terenu. Pa smo mi ovdje rodirali na pomoćnim terenima koji izgledaju bolje i pristojnije gradskog stadiona. I treća lokacija je stadion sportskog centra Gradnulica koji ima jako dobar teren. Znači, dobar teren je uslov da bi mogla da se igra kvalitetno i da ta deca mogu da pokažu što više. Za sve učesnike biće obezbeđene diplome, a za 4 prvoplasirane ekipe u generaciji biće dodeljeni pehari i medalje. Također dodelit će se i posebne nagrade u sledećim kategorijama. Fair play tim i pojedinci, najperspektivniji igrač, najbolji strelac, najbolji igrač u generaciji, ekipa sa najviše postignutih golova, najbolji golman i najtrener. Prijavljivanje ekipa traje do petka 24. avgusta.